Jel ti jasno? Ovo je mene! Ovo je cepa! Ovo je mene cepa tu! Šta je? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Pa imam i dijete, poješću te. Koga? Poješću. Poješću te. Ti mene poješću. Ne, idemo s Dobro. Reci, gdje, kad? Dobro, ima dijete. A reci kad, gdje? Ima dijete. Aj, pusti sad jebuti, kuko, matir. A ti kuki. Hvala ti. Jebima, matir, svima. Hvala ti, Imam jasno. naćemo se. Đubre, jednom, kod babine kuće si tamo. Naćemo se. Evo sad tu se nešto, odi, vidi. Gde udari? Neću. A gde me udari? Udariš te kad te nađu. A gde me udari? Neću da. A gde me udari? Ali još jednom A stani gde tamo. me udari? Stani, beži, pusti. Stani još jednom. Ljudino, naćemo se. Pa evo naćemo se sad. Imaš sreće što ima... Imaš sreće što ima dijete samo. Jesi čuo? Hajde, idi ostavi dijete, hajmo. Vidi. Hajmo, A priko. gdje čekam samo da me udariš? Ej, Toša, zapamti današnji dan. Zapamti današnji dan. Ti zapamti današnji dan. Zapamti ti, kasi. Zapamti kasi ti me nosovo materiju. Neću da nisam. Zapamti. Pusti me. Samo da ti kažem A jedno. ja ću tebi kazat. Ja se A stavim. ne mere. Hajde, sviri. Zapamti današnji dan. Evo te Kasi Bog. tebi, ti me nosovo materiju. Ja sam ti rekao, jebo ti kuku matira, ti Vidi, kuku. a i nisam tu. matira. I tu. Samo snimaj, čeri, samo snimaj. Samo snimaj. Halo. Nemoj mi dijete da dirat. Nemoj da mi dijete dirat sad. Jel jasno? Šta je sad? Evo ja sam vas u crkvi. Jel jasno? Jel jasno? Samo ti kažem nešto. Nemoj da dijete dirat meni. Hajde, prodi u šedu. Kaj mog babi kući. A kaj moje ne smije. Ti si lud. Ovo, eto, ja sam lud. Vidjet ćemo ko sam lud. Ja ću vidjeti. Ja ti samo volim. Nemoj puta kuditi kraj moje kući i babi. Ja te volim, Maga. Skloni auto. Maga, što nisi jučer? Ajde, skloni auto. Evo, skloni. Što nisi pustio jučer? Kraj čazove kući, evo. Ne, skloni auto. Skloni auto. Neću. Eto, jesmo. Hajde. Eto, jesmo. Hajde. Ja. Evo me, gdje si ti? Snima, čero, pusti ga, snima. Neja vezi, Toša napu, neja vezi. Gdje si ti sad? Alo, reci. Ma nije policije, neja potrebe, ba, neja potrebe. Završit ću ja to, ba, sa njima. Daj mi skloni auto. Pa daj mi skloni auto. Daj skloni auto. Pa neće se na... Ubit će ga namrako, vidjet ćeš. Dega ti si. Zapamti. Rekao sam, evo ti kuko, matera, ti kuko. Neću ja biti nekulturan ko ti, ti si nekulturan. Ti, Stovac, vidi ove kozi jebote. Ja sam te samo zamolio o prije četiri Nemoj puta, tudi povuda. Ti, ne snimaj mene jebote, žito. Magarac jedan. Šta mene snima? Ko tebe snima? Ona mene je uvredila. Vi ste mene uvrijedili, to nije lijepo. Nemaš pravo mene snimati. Ima pravo da snima. Nemaš mene jebem ti vrebe. Sve ima pravo. Hoćete da vidite da... Mogu da uzmem vratnicu da ti nabijem nazad. Ti kasa koji on mi zajebdala. Aj. I ona da je normalno ne bi hodala s njima. Ne bi ti hodala da ti pametna jebem. Da imate koliko poštovanja.